Ćao drugari, evo mene opet. Spremio sam vam novi vic. Jedan čovek se zaposlio u jednu kao avanturističku grupu. I šef te avanturističke grupe kaže tom čoveku: danas jurimo kobre. Ovaj pita: ko bre? Ovaj kaže: da bre. Nadam se da vam se svideo vic. Pišite dole u komentarima viceve, kliknite like, subscribeujte se na moj Vukov kanal i pa pa!